Banja Lučanin Gostimir Radić doveo je punicu u Univerzitetski klinički centar Republike Srpske jer joj je potrebna operacija. A da bi mogla na operaciju, neophodan je i antigenski test. Pa mislim da spoštene mjere, moja supruga je specijalista porodične medicine, pa mislila da prisustvuje operaciji i oni joj nisu dozvolili. Znači neko pooštravanje mjera postoji. Gostimir kaže da nije vakcinisan i da ne vjeruje u koronu, ali iz klinike za infektivne bolesti poručuju da virus ne treba podcjenjivati. Povećava se broj zaraženih, ali i hospitalizovanih, kaže načelnica klinike. Trenutno je 57 hospitalizovanih, najviše u klinici za infektivne bolesti, koja je ponovo u COVID sistemu rada. Kliničke slike kod mlađih zdravih osoba su ipak blaže i sve se završava na ambulantnom liječenju, tretmanu, dok kliničke slike kod osoba starije životne dobi ili onih koji imaju ozbiljna hronična oboljenja kao što je šećerna bolest, kao što su bolesti kardiovaskularnog sistema i ostale, kod takvih pacijenata vidimo i pogoršanje njihovih osnovnih bolesti, duže zadržavanje u bolnici, sporiji oporavak. Zbog toga su i u drugim klinikama na oprezu. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske potvrđuje da su uveli određene mjere. Zabranili smo posjete, uveli smo ponovo nošenje zaštitnih maski, napravili smo raspored i kadra u slučaju većeg povećanja broja djece na kojem odjelu će smještati pacijenti, koji će naši ljekari i sestre raditi na kojim odjelima. Osim Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, posjete za pacijente zabranile su i bolnice u Bijeljini, Istočnom Sarajevu, Gradišci i Trebinju. Slično je i u Federaciji Bosne i Hercegovine. Krizni štab i Ministarstvo zdravstva proslijedili su vladi nove preporuke: smanjiti posjete pacijentima i nošenje maski u zdravstvenim ustanovama, zatvorenim prostorijama sa mnogo ljudi. Ustanovama socijalne skrbi nalaže se nošenje zaštitnih maski i posjetiteljima ustanova. Na ovome moramo insistirati kako bi osobe preko 60 godina bile zaštićene i onima koje su skupine najvećeg rizika. Preporuka je stanovništvu da se cijepi i da provjetravaju zatvorene prostorije, pranje ruku, nošenje maski, gdje je veliki broj ljudi u zatvorenim prostorima. Također da osobe starije u javnom prijevozu nose maske. U Federaciji Bosne i Hercegovine na raspolaganju je 400.000 doza vakcine protiv COVID-19. U Republici Srpskoj su termini za vakcinaciju ili savjetovanje stalno dostupni, ali prema podacima Instituta za javno zdravstvo, samo 30% vakcinisanih prvom i drugom dozom primilo je i booster. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.